Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. Svedoci smo sve učestalijih trovanja pčela, do kojih dolazi uglavnom usled neodgovarajuće upotrebe pesticida u savremenoj poljoprivredi. Osim materijalne štete koju usled trovanja imaju pčelari, velike posljedice se osjete i u poljoprivredi zbog nedovoljnog oprašivanja biljaka. Iz tog razloga u Privrednoj komori Vojvodine održan je tematski skup Trovanje pčela, pčele kao indikator zdrave životne sredine. U organizaciji Privredne komore, Saveza pčelarskih organizacija Vojvodine i Dnevnik poljoprivrednika. Ovaj skup je veoma bitan kako bismo ukazali na problem koji imamo, a koji se tiče svih nas, rekao je na početku skupa Radomir Vlačo iz Saveza pčelarskih organizacija Vojvodine. Od 2015. do 2019. u zadnjih 5 godina stradalo je oko 6.500 pčelinjih društava na prostoru autonomne pokrajine Vojvodine, gde materijalna šteta iznosi oko 100 miliona dinara, izostavljajući dobit koju pčelari nisu imali za ta pčelinja društva. Ako se malo poigramo tablicom množenja i ako izračunamo da u doba kada je bilo trovanje pčela u svakoj košnici je bilo od 30 do 50 hiljada jedinki, onda dođemo do cifre od 200 do 300 miliona stradalih jedinki u ovom vremenskom periodu. A koliki je značaj pčela za sve nas, predočila je profesorka dr. Nada Plavša sa Novosadskog poljoprivrednog fakulteta. Naime, ona je istakla da se procenjuje da dobit od oprašivanja u svetu iznosi 200 milijardi dolara, kao i da se povećanje prinosa različitih biljnih vrsta povećava od 4 pa do čak 10 puta pod uticajem oprašivanja insekata. U ovoj našoj državi, znači za sve ovo vreme i za sve ove potvrde koliko je bilo uginuća, nažalost, ni jedan slučaj nije potvrđen, laboratorijski potvrđen, sudski ispraćen i nadoknađena šteta. To mogu sigurno da potvrdim. Evo, jutro sam razgovarala sa predsjednikom Odbora za zdravstvenu zaštitu pčela, koji mi je decidno rekao da je jedan jedini slučaj koji nije u ovom procesu, znači nije prijavljen, to je slučaj u Leskovcu, gdje su se međusobno dogovorili i jedna i druga strana, znači oštećeni pčelar i onaj koji je radio tretman. Profesorka je istakla još jednu važnu temu, a to je dokazivanje trovanja. Uzorci, kako je navela, moraju da budu odgovarajuće veličine, da sadrže i pčele i biljni materijal, a neophodno je da se njihova analiza uradi što pre. U suprotnom će se hemijske supstance razložiti i neće biti moguće dokazati trovanje, naglašava profesorka Plavša. Tretiranje u poljoprivredi jesu najčešći uzrok trovanja pčela kod nas, ali ne treba zanemariti ni neke druge delatnosti štetne po pčele. Ove godine smo imali veliki gubitak što se tiče prskanja komaraca. Mi smo insistirali da se taj period prskanja prolongira u vremenskom intervalu koji je posle 21 čas do ujutro do 5 časova. Međutim, nadležni su rekli da avijacija koja vrši prskanje nije u mogućnosti da zadovolji te uslove, tako da je recimo u Pančevu prskanje obavljeno 19:20 je bilo kad je prvi nalet aviona prošao, dok u tom periodu je najveći broj izletnica bio napolje i gubici su bili negde oko 20%, što je se odrazilo na sljedeću pašu koja je suncokretova odmah išla iza toga. Zbog svega navedenog, Savez pčelarskih organizacija Vojvodine kao zaključak ovog skupa predložit će da se trovanje pčela tretira kao krivično delo. Kao što smo čuli, nemamo sudske epiloge dosadašnjih prijava, a veliki problem je i to što se radi o privatnim tužbama čije troškove pčelar mora sam da snosi, naglasio je Radomir Vlačo. Jedan od zaključaka koji ću ja predložiti sa ovog skupa je da trovanje pčela bude krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Zašto? Pa zamislite šta se kad dođe trovanje pčela, zamislite šta se događa sa životnom sredinom, šta je sa zemljom, šta je sa vazduhom, šta je sa vodom. Kad ovo krivično delo uvrstimo u krivični zakonik kao krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti, tužilac preduzima sve službene radnje u vezi otkrivanja počinioca ovoga krivičnog dela i svi troškovi istražnog postupka će se finansirati iz budžeta. Dakle, javnost mora znati da je trovanje pčela atak na čitavo čovečanstvo, jer je uloga letećih farmaceuta u prirodi nezamenjiva. A to je slikovito prikazano i na ovim plakatima. Znamo da je u prošlosti kad rudar silazi u okno da radi,
kad se pojavi metan, kanarinac može da strada i da je to bio signal za uzbunu da on pobegne na površinu da dođe do vazduha. A sad, nakon jedno zajedničko pitanje za sve nas, gde ćemo mi pobeći kad dođe do masovnog uginuća pčela? Inače, skupi rezultat sporazuma o saradnji između Privredne komore Vojvodine i Dnevnik poljoprivrednika, a samo je jedan u nizu skupova koji će biti organizovan zajedno sa Savezom pčelarskih organizacija Vojvodine.